Poštovani gledalci, želim vam dobroveče. Vi pratite Hroniku Zapadne Srbije na programu nacionalne televizije MEOS. Na samom početku, kako smo to i uobičajili, sledi kratak sadržaj današnjih vesti. Vlast u Gornjem Milanovcu neprestano radi na dodatnom razvijanju ovog regiona. U Vrnjačkoj Banji održana tradicionalna manifestacija Poljubi me. Nova ponuda skijališta Zlatibor, Zipline. Ove nedelje počela prodaja ulaznica za Love Fest. Vlast u Gornjem Milanovcu neprestano radi na dodatnom razvijanju ovog regiona. U toku su radovi oko 30 km autoputa koji prolazi kroz ovaj kraj. Povezano sa tim radi se nova pristupna saobraćajnica od Gornjeg Milanovca do Takova, gde je planirano da se izgradi nova industrijska zona koja će biti pogodna za dolazak novih stranih investitora koji će omogućiti otvaranje radnih mesta za građane ovoga kraja. Kao što je svima poznato, opština Gornji Milanovac je jedna od privredno najrazvijenijih opština u ovom delu Srbije. Autoput dužine 30 km koji prolazi kroz ovaj kraj od velikog je značaja. Kako zbog naših privrednika, tako i zbog same konekcije i da bi jednostavno mogli da iskoristimo dobar poslovni ambijent kako bi proširili našu ponudu i možda sa nekim stranim investicijama još više uradili. Iz ovih razloga planirano je da se pristupna saobraćajnica izmesti i napravi od Gornjeg Milanovca do Takova, gde je planirana nova, treća industrijska zona, jer su druge dve, severni i južni krak, popunjene. To su dva najznačajnija projekta na kojima mi radimo i na kojima ćemo raditi u narednom periodu. Kompanija Tetra Pak, koja je stalni saradnik Gornjeg Milanovca, je jedna od najvećih stranih investitora u ovom kraju, jer su proširili svoje kapacitete, samim tim i zaposlili veliki broj građana. Trenutno u ovom delu Srbije, odnosno u Gornjem Milanovcu, nema dovoljno prostornih kapaciteta za dolazak novih stranih kompanija, pa je zbog toga stvaranje nove, već pomenute industrijske zone na listi prioriteta. Tradicionalna turistička manifestacija u Vrnjačkoj Banji pod nazivom Poljubi me u organizaciji turističke organizacije Vrnjačke Banje održane i ove godine na dan zaljubljenih 14. februara. Na mostu ljubavi zaljubljeni parovi takmičili su se za najduži poljubac. Turistička organizacija Vrnjačke Banje potrudila se da ovo turističko mesto i deveti put bude dobar domaćin tradicionalnoj manifestaciji Poljubi me, takmičenju zaljubljenih parova u najdužem poljubcu. I sve je bilo spremno, baloni, cveće, katanci kao simbol večne ljubavi, ali ove godine izgleda samo zaljubljeni nisu bili spremni u većem broju da se odazovu ovoj jedinstvenoj manifestaciji. Nažalost, ove godine smo postavili neslavan rekord, svega 4 para se prijavilo ove godine. Prve godine kada smo počeli ovu manifestaciju bilo je 5 prijavljenih parova, a ove godine i pored lepog vremena i pored velikog broja ljudi koji se okupio da prati ovu manifestaciju, samo 4 para se prijavila, ali šta je tu je. Idemo dalje i verujem da će sljedećih godina biti veće interesovanje. Zaljubljeni parovi na takmičenje Poljubi me su pristigli iz Beograda, Smederevske Palanke, Despotovca i Kraljeva. Za učešće ove godine, naravno kao i svih prethodnih, nisu bile bitne godine, što se na ovoj manifestaciji pokazalo. Slobodan i Spaska Nikolić, bračni par iz Kraljeva, su, kažu, već 25 godina u braku, a tek su se venčali prošle godine. Ona je kriva što se takmičimo, ali sam rado prihvatio, kaže 64-godišnji Slobodan. A sljedeći takmičari odlučili su se na dan zaljubljenih na još jedan korak više, prosidbu. Vi dolazite odakle? Iz Despotovca. I koliko imate godina, rešili ste da ovako večete vašu ljubav? Pa ja sam malo stariji, 40 godina, Milica. 1,5. Ali eto, našli smo se i rešili smo da našu ljubav ovako večimo. I na ovoj manifestaciji ste poželili da isprosite mlade? Da, da, mislim da je bio lepa prigoda da to obavimo sada. Najuporniji i najviše energije pokazali su Marija i Aleksa iz Smederevske Palanke. Oni su bili pobednici, a dužina trajanja njihovog poljubca bila je 39 minuta. Što je ipak nedovoljno za novi rekord, jer je poljubac prošlogodišnjih pobednika trajao mnogo više, 102 minuta. Naravno, i to nije tako važno, već poruka najstarijih učesnika poslata sa ove manifestacije. Volite se. Zauvek.
Skijalište Zlatibor u dosadašnjem delu zimske sezone beleži dobru posećenost. Odnedavno u ponudi na Torniku novi sadržaj, zipline. Zipline na ski centru Torniku rad je pušten pre nekoliko dana. U pitanju je sadržaj koji će biti dostupan za posetioce Tornika tokom čitave godine. Zipline smo pustili u rad negde pred novu godinu, ali su vremenski uslovi dozvolili sad da radimo pre 7 dana kad je bilo toplo vreme. Zipline je dugačak 150 metara, videli ste visina i nekih 15 metara otprilike. Novi sadržaj koji sad imamo preko zime su bobne s šinama, zipline i skijanje ostalo naravno. Iz skijališta Zlatibor ističu da su zadovoljni dosadašnjom posetom u zimskoj sezoni i da im vremenski uslovi ove zime idu na ruku. Izuzetno smo zadovoljni sa snegom ove godine. Počeli smo sa osnožavanjem sredinom novembra, osnižili smo sve staze, imamo dovoljno snega do kraja godine, ako naravno potrebe ovakvi meteo uslovi. Do kraja zime na Torniku će se, kao i u ostalim ski centrima u Srbiji, održati još 3 top ski vikenda sa popustima za skijaše i za bordere. Termini su od 23. do 26. februara, od 9. do 12. marta i od 30. marta do 2. aprila. Sve je ljubav i u vašem gradu. 6. mart Požarevac, 7. mart Kraljevo, 8. mart Novi Pazar, 9. mart Bačka Palanka, 10. mart Vrbas. Jer sve je ljubav sa Zoricom Brunclik. Prodaja ulaznica za Love Fest, tradicionalnu letnju muzičku manifestaciju koja se već nekoliko godina organizuje u Vrnjačkoj banji, počela je ove nedelje, 14. februara. Prva serija ulaznica je ograničena i bit će u prodaji do 10. marta po ceni od 19 evra. Posle decenije trajanja na regionalnoj muzičkoj sceni, Love Fest prelazi na novi nivo i pripreme do sada najspektakularnije festivalsko izdanje, najavljuju njegovi organizatori. Festival Ljubavi, čiji je domaćin Vrnjačka banja, predstavit će audiovizualnu revoluciju, specifičnu scenografiju, koja će banjske posetioce ovoga leta uvesti u novu eru Love Festa. Organizatori festivala su najavili i prodaju prvih karata ograničene serije od sutra 14. februara, tačno u podne. Trodnevna karta u pretprodanoj fazi biće dostupna po ceni od 1200 dinara i to do 10. marta, a može se naručiti putem sajta lovefest.rs. Prvi kupci će tako uštediti oko 45%. Tokom poslednje decenije ovu manifestaciju je posetilo oko 300.000 mladih, a festival je ugostio više od 2.000 izvođača. Samo protekle godine festival je Vrnjačkoj banji doneo oko 3 miliona evra za 3 festivalska dana. Festivalsko zagrevanje počinje već 10. marta u Beogradu na Love Festival Žurci. U beogradskom hangaru bi trebalo da nastupe trenutno najtraženiji svetski dvojac Pan Pot i nemački DJ-evi. Na Zlatiboru bez padavina, u toku jutra temperature do minus 1, a u toku dana do 9 stepeni. U Ivanjici sunčano vreme sa pojavom magle, temperature od 0 do dnevnih 11 stepeni. Užice sutra vedro, minimalna jutarnja temperatura 0 stepeni, dok će dnevna dostići 10 stepeni. U toku dana vedro, a tokom noći pojava oblačnosti. U Novoj Varoši sunčan dan, minimalna jutarnja temperatura 0 stepeni, a maksimalna 11. I u Gornjem Milanovcu sunčano vreme sa temperaturom od 1 do 7 stepeni. U Čačku minimalna jutarnja temperatura minus 2 stepena, dok će se maksimalna kretati do 11 stepeni. I posle vremenske prognoze sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti. Vlast u Gornjem Milanovcu neprestano radi na dodatnom razvijanju ovog regiona. U Vrnjačkoj banji održana tradicionalna manifestacija Poljubi me. Nova ponuda skijališta Zlatibor, zipline. Ove nedelje počela prodaja ulaznica za Love Fest. Bilo je to sve što vam je informativna redakcija Nacionalne televizije Melos pripremila za ovo izdanje Hronike Zapadne Srbije. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijedno večer.